nešto kazati nakon svega ovo nešto sam govorio. Jedino, Bože, hvala ti. Bože, hvala ti na iskrenosti. Bože, hvala ti na ljubavi. Bože, hvala ti na nerazumijevanju koje ćemo shvatiti. Bože, hvala ti na tome kruhu koje nas učiš, na tvoj snazi koju nam daješ, koju mi nekad tako jednostavno bilo. A u ovakvim trenucima otvorimo srce. Ja i moj sin i njegovi posmrtni ostaci u Zemljanski ulazimo u Split, u našu pitu. Ali ulazimo za stavno i ne ostavljamo ga sam. Tu ostaje naše srca, iskrena srca. Da vas gledam svih,